Dobrovoljno vatrogasno društvo Teočak odnedavno je bogatije za komandno vatrogasno vozilo marke Ford, koje će služiti za brži prijevoz vatrogasaca na intervencije. Riječ je o donaciji prijateljskog grada, austrijskog Klosterneuburga, čiji predstavnici sa Teočanima gaje posebne veze i već niz godina različitim donacijama pomažu Teočanima. Dakle, nakon uspostavljanja prijateljskih odnosa između Teočaka i Klosterneuburga, mi smo ušli u jedan dinamičan proces saradnje. Između ostalog, njihovo vatrogasno društvo prati naše vatrogasno društvo i pomaže sa opremom. Ovo je već kontinuitet u saradnji. Mi smo nakon dobijanja i samog vatrogasnog vozila, navalnog vatrogasnog vozila, dobijali niz onako manje opreme koja nam je potrebna. Evo, ovaj put se desilo da oni imaju, da nam ponude jedno komandno vozilo koje smo evo i dobili, ono je već i registrovano na naše dobrovoljno vatrogasno društvo u Teočaku. Osim toga, donacija je sadržavala određen niz vatrogasnih pumpi, mašina za sušenje domaćinstava, privrednih subjekata koji bi bili u stanju poplave nakon poplava. I niz rezervnih dijelova za vatrogasno vozilo, tu je prije svega ona oprema u vidu vatrogasnih crijeva i svega ostalog, što je u suštini jedna značajna donacija za naše dobrovoljno vatrogasno društvo. Bijeljinac Damir Hamidović, koji živi i radi u Klosterneuburgu, najzaslužnija je osoba zbog posebnih veza Teočaka i tog austrijskog gradića. Damir je naš ambasador opštine Teočak u Austriji i ta saradnja koju imamo između Klosterneuburga i Teočaka je upravo nastala zahvaljujući njemu. Damir je moj školski drug, ali evo, mi smo nakon više razgovora ili odlučili da to dignemo na jedan viši nivo i uspostavili smo evo saradnju koja se prenijela i na opštinu Teočak i grad Klosterneuburg, evo i na vatrogasno društvo. Situacija sa pandemijom prouzrokovala je da neke aktivnosti stanu. Naime, mi smo bili dogovorili razmjenu učenika u osnovnoj školi Teočak sa gradom Klosterneuburgom, da naša djeca odu tamo nekoliko sedmica da budu njihovi gosti i da tamo idu u školu, tako reći, u Klosterneuburg. Zatim u fazi je priprema jedna donacija za naš dom zdravlja Teočak, gdje bi trebali dobiti ultrazvuk, autoklav i jedan EKG. Imamo već poziv da idemo po tu opremu u Austriju. I inače, sve pohvale i sve zasluge idu Damiru Hamidoviću, koji to priprema za opštinu Teočak, i evo, ovim putem još jednom se mogu i zahvaliti. A Damir je inače, kada je dolazi službeno sa delegacijom Klosterneuburga, ali i privatno uvijek dolazi u Teočak, dolazi da nas obiđe i tako da se malo i družimo i vidimo i da dogovorimo neke nove korake sa radom. Nedavno su završeni radovi na izgradnji Centra civilne zaštite u Teočaku. Dio prostorija koristit će i dobrovoljno vatrogasno društvo Teočak. Mi smo nakon dobijanja sve ove opreme došli u jedan problem gdje da sve to ostavimo na jedan odgovarajući način. I kandidovali smo ovaj projekat prema federalnoj vladi, ona je odobrila sredstva za ovaj projekat, brzo se desila realizacija. Mi smo u fazi već završnoj, odnosno unutrašnjem opremanju sa namještajem ovog objekta, i dobrovoljno vatrogasno društvo će zaista imati možda ponajbolje uslove na kantonu kad su u pitanju dobrovoljna vatrogasna društva. Naravno, ova saradnja sa Klosterneuburgom jako je bitna i mi već imamo najavu i za nova vozila i za novu opremu koja će doći iz Klosterneuburga za naše dobrovoljno vatrogasno društvo. U Teočaku nemamo nešto posebno veliki broj intervencija i bolje da je tako, ali sve ono što bude prijavljeno, naši vatrogasci izlaze na teren, na vrijeme to saniraju i mislim da su nakon provedene obuke i ovog opremanja spremni da urade i značajnije korake kada je u pitanju pomoć našem građanstvu. Osim ovog vatrogastva, mislimo da ćemo u narednom periodu biti opremljeni sa ovim vozilom, da imamo dodatni uređaj koje ćemo instalirati na vozilu, a koje će moći da peru ulice i tako dalje. Dakle, bit ćemo na raspolaganju građanstvu i to je nešto što je, čini mi se, pozitivno i što ćemo morati da održimo svi zajedno u narednom periodu.
Podsjetimo da je izgradnja centra civilne zaštite u Teočaku urađena tokom ove godine, a da je u njegovu gradnju uloženo oko 350.000 konvertibilnih maraka.